Nakon prva tri meseca radionice imamo i javno prikazivanje filmova o Omladinskom klubu Skladište. Što se tiče ovih tehničkih detalja, potrebno je samo dati običnu prijavu mailom, znači na office@kis.rs, takođe i putem Facebook profila Fonda Skladište Omladinski klub ili putem telefona na 523566. Rok za prijavu je 31. januar 2015. godine. Učešće je besplatno.